sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Prijave za drugi krug pomoći države od 100 eura za mlade od 16 do 29 godina otvorene su 16. maja i traju do 31. maja. Kako je nedavno izjavio ministar financija Siniša Mali, kada su otvorene prijave za ovaj krug podele 100 eura, prijavilo se oko 25.000 građana. Podsjetimo, za ovaj novac treba da se prijave samo oni mladi koji se nisu prijavili u prvom krugu, što su uglavnom oni koji su u međuvremenu napunili 16 godina, dok su svi ostali koji su dobili 100 eura prvi put, kada je država delila ovaj novac, sada po automatizmu dobiti i ovu pomoć.